Prema podacima BIRN-a i građanske inicijative, u protekle tri godine potrošeno je više od 15 milijardi dinara kroz više od 1700 javnih konkursa u oblasti medija, javnog informisanja, civilnog društva, kulture, kao i konkursa namenjenih omladini, rekla je na prezentaciji rezultata projekta Tanja Maksić, programska koordinatorka Balkanske istraživačke novinarske mreže Srbije. Pratili smo konkurse na sva tri nivoa vlasti, od lokalnog, pokrajinskog i nacionalnog. Tri godine prethodne, 2019. do 2021. i neki opšti zaključci kažu da je skoro 75% para koje smo uspeli da uhvatimo ovim istraživanjem otišlo na sektore medija i civilnog društva. Dakle, kultura i omladina su na neki način nedovoljno finansirane, odnosno nisu ni prepoznate ni ovim javnim ni u budžetskim politikama. Uočen je dodaje problem nestandardizovane konkursne procedure izuzimajući medijske konkurse. Maksić kaže da su nailazili na projekte bez naslova, a preko 300 projekata u svom nazivu ima redovan rad, dok čak 3000 projekata iz ove četiri oblasti iz godine u godinu ima isti naziv. Ističe da rezultati ovog istraživanja mogu biti smernice institucijama za ubuduće. Ovo je jedan posao koji je važan i za njih i tu je dobro da se ne stvara ta neki tenzičan odnos, da smo mi u nekom rivalstvu, zapravo što vi kažete, vrlo bi bilo logično i normalno da se ovakvi podaci iskoriste za unapređivanje nekih praksa. E sad ja ono što mislim, a iz iskustva govorim iz rada sa ministarstvom, rada u nekim radnim grupama za medijsku strategiju i ostalo, ovakvi podaci posluže kada se pripremaju ti neki zakonski, podzakonski akti, kada treba urediti malo zakon ili pravilnik ili nešto tako. Međutim, ono gde se teško pravi pomak, to je ta sama implementacija. Iz Pirotskog okruga za tri godine u navedenim oblastima realizovano je 520 projekata vrednosti 246 miliona dinara, što kaže Maksić, nije velika suma, imajući u vidu druge regione i okruge u Srbiji. U istom periodu realizovano je 147 medijskih projekata na lokalnim i državnim konkursima vrednosti 129 miliona dinara.